kada je u pitanju rad tužilaštva u konkretnim slučajevima, već, uglavnom je stav ispitanika bio negativan, te vidimo da u većini slučajeva između 40 i 50% ispitanika ocjenjuje rad tužilaštva kao nezadovoljavajući. U slučaju napada na novinare, taj procenat iznosi 46,4%, u slučaju afere Telekom 39,2%, u slučaju afere Snimak 43,1%, u slučaju pokušaja državnog udara 42,3%, u slučaju afere Marović 47,9%, u slučaju policijske torture posle protesta 2015. godine taj procenat iznosi 39,4% i kada je u pitanju procesuiranje krivičnih prijava povodom izbora 44,3% ispitanika rad tužilaštva ocjenjuje kao nezadovoljavajući. Na uzorku od 1016 ispitanika koji su učestvovali u ovom istraživanju vidimo da je vrlo mali procenat učestvovao u procesu medijacije. To je 0,4% koje je učestvovalo u ovom procesu ranije, u periodu koji je bio ranije od 2 godine, a 1% ispitanika učestvovao je u ovom procesu u poslednje 2 godine. U najvećem broju slučajeva se ovaj proces posredovanja ispitanici su ga koristili za radne sporove, dok je porodični spor u 28,1% slučajeva uključivao proces posredovanja. 42,1% ispitanika koji su prošli kroz posredovanje su zadovoljni ostvarenom saradnjom, dok 34,3% nije zadovoljno saradnjom. 69,5% ispitanika smatra da su informacije koje su dobile od strane posrednika bile jasne i dovoljne i jasno izložene. 6,8% ispitanika smatra da te informacije nisu bile dovoljno i jasno izložene. 85,8% ispitanika smatra da ne znaju na koji način, odnosno kome se mogu žaliti ukoliko nisu zadovoljni radom medijatora. Kada govorimo o advokatima, 15,4% ispitanika u našem uzorku je imalo kontakt sa advokatima. Najčešće dolaze u kontakt tako što im neko preporuči ili ostvara neki lični kontakt sa advokatom. 56,4% ispitanika je zadovoljno kvalitetom pružene usluge od strane advokata, dok je nezadovoljnih 23,1%. 69% ispitanika ne zna kome se može žaliti u slučaju nesavjesnog rada advokata, dok 31% ispitanika smatra da zna. 42% ispitanika smatra da je cijena advokatske tarife veća od optimalne, dok 40,5% ispitanika smatra da je cijena advokatske tarife optimalna.